Treći julski dan na graničnom prelazu Preševo ne ostavlja utisak da je turistička sezona krenula. U oba pravca vozila i putnici se kreću bez zadržavanja i čekanja. Međutim, tako nije bilo u junu, a pogotovo prvog julskog dana. Ukupan promet putnika u mesecu junu je bilo oko 450.000, što je za 9% više odnosno isti period prošle godine. Zadržavanja tokom početka turističke sezone nije bilo osim 1.7. kada je bilo čekanje na prelazak državne granice za putnički izlazni saobraćaj oko 60 minuta, a za autobuski saobraćaj oko 30 minuta, bez obzira što je saobraćaj odvio u 7 koloznih traka. Pravila nema kada reče o seobama turista. Ipak, znajući za iskustvo iz ranijih godina, veći talasi putnika tek se očekuju. Očekujemo posle 15. 20. kada očekamo veći dolazak stranih turista, odnosno putnika, zato što se školska godina na zapadu završava otprilike 15. oko 20. jula. Stanica granične policije Preševo preduzela sve potrebne mere i radnje radi što bržeg prometa putnika i prevoznika sredstava preko državne granice. Stanica granične policije Preševo ima dovoljan broj službenika. To znači da će se učiniti sve da se ubrza procedura prelaska državne granice Srbije i Makedonije.